prigodna pjesma koja je tekst napisao mladi na pjesnik Pjero Mirića, Mirić. I ja sam sretan što, što će Klapa Šupić to sada pjevati. Hvala svima. Čuvaj grad je našu pismu, učas jubilarnog festivala na Matice Klapa u Mišu i sve dvije Klape Šupić. Kuća svine, ali nisam ja za mami, ne može nam ništa vrime, opet tu smo kaj i lani, svih nas pismo još poviješ, Boži Oteco odavnine. Festivala, poštovani sponzori, Omišanke i Omišani. Ljubitelji klapske pisme i klapskog pivanja, sve vas srdačno pozdravljam na početku jubilarnog 50. Festivala Dalmatinskih klapa Omiš 2016, koji se održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. Posebno pozdravljam gospodina Zlatka Hasanbegovića, ministra kulture Republike Hrvatske i njegovu zamjenicu, gospođu Anu Lederer. Gospodina Luku Brčića, dožupana Splitsko-dalmatinskog.
zastupnika u Hrvatskom saboru, gospođu Ines Strenju-Linić i gospodina Miru Bulja.